U Republici Srpskoj protekla 24 časa nije zabilježen nijedan smrtni slučaj, a od testiranih 199 uzoraka novi virus korona potvrđen je kod 5 osoba. Riječ je o 3 muške i 2 ženske osobe. Prema mjestu prebivališta 2 osobe su iz Pala, a 3 iz Banja Luke. Bolnica Sveti Vračevi u Bijeljini od 26. juna nema pacijenata zaraženih virusom korona. Dom zdravlja Banja Luka danas i sutra organizuje vakcinaciju stanovnika protiv virusa korona bez prethodnog zakazivanja. Građani će moći da prime vakcinu proizvođača AstraZeneca. U Bijeljini 15. jula vakcinacija Pfizer vakcinom omogućena je bez zakazivanja. Inače, Dom zdravlja u Bijeljini organizuje masovnu vakcinaciju protiv virusa korona bez zakazivanja u periodu od 19. do 24. jula, a planirano je da se u ovom periodu vakciniše oko 200 građana. Prema rasporedu koji je objavio Dom zdravlja, u ponedjeljak i utorak 19. i 20. jula građani će biti vakcinisani kineskom vakcinom Sinopharm, a naredna 2 dana vakcinom Pfizer. U petak 23. jula bit će korištena ruska vakcina Sputnik V, a 24. jula Sinopharm. U dane masovne vakcinacije bez zakazivanja imunizacija će trajati od 7:30 do 12:30 časova. U Republici Srpskoj prvom dozom vakcinisano je oko 160.000 ljudi, dok je revakcinisano oko 100.000. Nadležni uvjeravaju da vakcina trenutno ima dovoljno jer konstantno stižu nove količine. Trenutno najveći broj raspoloživih vakcina odnosi se na Sinopharm i prvu komponentu Sputnika V. Ono što je nama cilj da mjesečno imamo preko 100.000 lica vakcinisanih, da li prvom ili ukupno, kada govorimo o sobe doze, samim tim pokušamo te brojeve višestruko da povećamo iz sedmice u sedmicu. Revakcinacija građana kantona Sarajevo vakcinom AstraZeneca organizovana je danas u dvorani Zetra, dok će u srijedu biti vakcinacija prvom dozom vakcine Sinopharm. U BiH danas je stiglo i 120.000 doza AstraZeneca vakcine koje je donirala Grčka. Stručnjaci u Srbiji posebno su zabrinuti jer vakcinacija stagnira. O načinima da se ubrza imunizacija protiv virusa korona i poveća broj vakcinisanih danas i na sjednici kriznog štaba. U Srbiji će najvjerovatnije biti uvedena 3. doza vakcine protiv virusa korona, a preporuke građanima bit će saopštene do 1. avgusta. Nas očigledno čeka 3. doza vakcine, i to je skoro izvesno. I naprosto svih ovih 750.000 ljudi treba vakcinisati još jednom, što je ogroman posao za naše zdravstvene radnike i za nas kao lokalnu samoupravu, a mi ćemo ga uraditi. Na tome, put da se izađe na kraj sa COVID-om je da se sprovede ubrzana vakcinacija, da se svi vakcinišu i u tom slučaju mi nemamo COVID. I u tom slučaju nemamo nikakva zatvaranja i nemamo nikakve mere koje bi bile restriktivne. Nadležni u Srbiji krenuli su u rigoroznu kontrolu poštovanja svih protivepidemijskih mjera. Eto, recimo, mogu da kažem da je u prvih 11 dana da su republičke i lokalne inspekcije izvršile ukupno 15.363 nadzora, da nije bilo izrečenih zabrana korištenja objekata kao što je to bilo u nekom ranijem periodu i to mnogo većim, da kažem, masovnijem i u opsegu u odnosu na sve ono što smo kontrolisali. Broj naloga je bio dosta skroman, 39 samo naloga, dok je recimo u junu mjesecu bilo 242 naloga i 11 zabrana. I dalje aktualno pitanje da li visoke temperature uništavaju virus. Petar Kočović, profesor informacionih tehnologija, kaže da koronu uništavaju UV zraci klase C. Ono što ubija koronu, to je UV zračenje klase C koje stiže sa sunca. Mi to možemo da proizvedemo u laboratorijskim uslovima. Sve operacione sale, klinike u Srbiji imaju UVC lampe gde se steriliše vazduh i ubiju se sve bakterije, virusi, ne samo COVID. U protekla 24 sata zabilježena su 83 nova slučaja zaraze virusom korona u Hrvatskoj, a preminule su 2 osobe.